Mlada atletičarka Mina Stanković postavila je novi državni rekord na Balkanskom prvenstvu koje je minulog vikenda održano u Antaliji. Ovim rezultatom Stankovićeva je još jednom potvrdila normu za najveći izazov koji je ove godine očekuje, svetsko prvenstvo koje se krajem avgusta održava u Peruu. Fudbaleri Radničkog savladali su sa 2:0 ekipu Đerdapa u drugom kolu prolećnog dela prvenstva. Meč je rešen već u prvom poluvremenu kada su viđena i dva lepa pogotka koja su postigli Stojanov i Dušanić. Radnički je imao još nekoliko prilika, ali je rezultat ostao nepromenjen do kraja meča. U sljedećem kolu Radnički gostuje Jedinstvu u Paraćinu. Dobro smo odigrali, mislim da smo, što kažete, na vreme postigli te golove i onda je sve išlo onako nekim svojim tokom. Nismo morali da ulazimo onako što kažu u neku neizvesnost i nervozu. Mislim da smo kontrolisali utakmicu onako kako smo mi želeli. Možda je moglo još da bude pogodaka nekih, imali smo dosta nekih šansi, ali ne treba biti nezadovoljan. Dobro je da je ekipa odreagovala posle onog poraza u Svilajncu i da smo se podigli u svim nekim tim segmentima na kojima insistiramo i nadam se da ćemo da nastavimo u ovom ritmu. Mi smo to prvo kolo, da kažem, kiksnuli, ne zbog rezultata kao rezultata, nego nekim našim nonšalantnim pristupom toj utakmici. To nismo očekivali i onda kao da su igrači onako bili malo uspavani, teško je njih i motivisati na način neki takmičarski, jer su svesni da imamo neki veliki zaostatak i da je onako teško može da se stigne, ali moramo da nađemo neku motiva. Ja sam njima rekao na kraju krajeva, igraju pre svega za sebe fudbal, znači moraju da budu profesionalci na svakom treningu, da ne pričamo o utakmici, tako da ne smemo da dozvolimo više nikada da protivnik bude motivisaniji od nas. Košarkaši Pirota poraženi su na domaćem terenu od ekipe Hercegovca iz Gajdobre rezultatom 94-85, iako su na poluvremenu vodili sa 6 poena razlike. Gosti su potom ostvarili prednost u trećoj četvrtini koju nisu ispustili do kraja meča. Meč su pre svega obeležile sudije koje su imale nekoliko spornih odluka, pre svega na račun domaće ekipe. Prvo bih htio da čestim ekipi Gajdobre na fer i korektnoj igri i poželim puno sreću nastavku prvenstva. Nadam se da će da ispune sve svoje ciljeve. U sudijama stvarno ne bih komentarisao, znači i oni imaju pravo da greše, da li su, kako su grešili, to je na ljudima iz Saveza da izanaliziraju i da vide da li je bila svaka odluka kako treba. Mi smo imali jednu utakmicu otvorenu na poluvremenu gde smo vodili, možda smo mogli da vodimo malo i više na poluvremenu, da kažem nekih desetak razlike, da u drugom poluvremenu mi smo se snašli na njihovu agresivnu odbranu, imali mali broj otvorenih šuteva, zatvorili su nam šut za 3 poena, jedna trojka u trećoj četvrtini, jedna trojka u četvrtoj četvrtini, zatvorili su nam skok i raširili nas kroz igru pick and rolla Gačić i Todorić. To nismo rešili dobro. Primili smo 53 poena u drugom poluvremenu, sigurno odbrana zakazala, verovatno malo i umor, verovatno malo i problemi sa faulovima, nismo bili dobro agresivni, ni stvarno nikada ovoliko broj faulova nismo imali, iznervirali su se neki igrači koji se ne nerviraju tako lako, tako da je bilo stvarno puno tenzije, ali čestitao bi mojim momcima, ponovo da kažem, i posle Arilja sam im rekao, ponosan sam na njih. U 11. kolu prve lige Istok rukometašice Pirota savladale su u Knjaževcu ekipu Arif Osice rezultatom 21-39. Piroćanke su dominirale od početka utakmice, a prvo poluvreme završeno je rezultatom 7-20. Po 7 golova na utakmici u ekipi Pirota postigle su Mila Potić, Ivana Ćirić i Jovana Ristić-Nikolić. U narednom kolu Piroćanke dočekuju ekipu Vlasotinca. Džudisti kluba IPO 010 iz Pirota osvojili su 16 medalja i pehar na međunarodnom turniru Mladost Evrope u Nišu. Članovima ovog kluba pripale su i 3 zlatne, 6 srebrnih i 7 bronzanih medalja. Za medalje se borilo 26 pirotskih džudista, koje su predvodili treneri Danilo Drašković i Marko Cenić. Turnir je organizovao džudo klub Shogun iz Niša, a učestvovalo je više od 400 takmičara iz 40 klubova iz Srbije, Severne Makedonije i Bugarske. Minulog vikenda u Svilajncu je održan Evita Kup, međunarodni turnir u ritmičkoj gimnastici. Učestvovali su klubovi iz Makedonije, Hrvatske i većina klubova iz Srbije. Prvog dana takmičile su se devojčice u grupnim vežbama i individualnom C programu. Pirotski klub ritmičke gimnastike Sirene predstavljalo je 6 takmičarki. Prvog dana one su osvojile 2 prva mesta, 1 treće mesto i 4. i 5. mesto. Drugog dana 12 takmičarki iz B individualnog programa takmičilo se i osvojilo 9 medalja.
4 zlatne, 3 srebrne i 2 bronzane medalje u svojim kategorijama i po rekvizitima, kao i jedno četvrto, peto i sedmo mesto. Sirene su osvojile ukupno 7 zlatnih, 4 srebrne i 3 bronzane medalje. Ovo je odličan početak sezone, kaže trener Jelica Rančić-Veljković. Naredna takmičenja su u Mladenovcu i Sofiji.